Poslije burne rasprave u srpskom parlamentu, ali i van njega, danas usvojene izmjene zakona o informisanju. Predsjednik Srbije Boris Tadić večeras je potpisao zakon, a kako je objasnio u obrazloženju, zbog različitih mišljenja u vezi sa usvojenim aktom, predsjednik će pratiti efekte njegove primjene, naglasivši da je sloboda medija pretpostavka slobodnog društva. O današnjim događajima u Skupštini Srbije ispred nje izvještava kolega Rade Ranković. Uz pomoć glasova Liberalno-demokratske partije, krnja vladajuća koalicija usvojila je danas izmene i dopune zakona o informisanju. Kao što su i najavljivali, socijalisti su ostali uzdržani. PUPS je stao uz demokrate i G17+, dok je Jedinstvena Srbija bila na strani opozicije i glasala protiv zakona. U najkraćem, od 225 prisutnih, za zakon je glasalo 125 poslanika, a lider LDP-a je rekao da njegova stranka neće da destabilizuje Srbiju i učestvuje u rušenju vlade zajedno sa ostalom opozicijom. Mi smo pomogli Srbiji, tako ćemo činiti i u buduće u svim situacijama, bez obzira na tumačenja i na prikrivena očekivanja i želje. Drago mi je što smo razočarali i Šešelja i Koštunicu i Nikolića i trudit ćemo se tako i u buduće ponašamo. A što se tiče vladajuće koalicije, mislim da oni vrlo dobro znaju kakve razlike između nas i drugih stranaka opozicije. Mi smo im alternativa. Činjenica da su glasali poslanici opozicione partije za jedan zakon, apsolutno sam po sebi ne govori ništa loše ni o toj opozicijnoj grupi, niti o samom zakonu. Jovanović je rekao i da je za LDP najvažnija strategija koja je dogovorena sa NUNS-om, OEPS-om i vladom Srbije, a koja će dovesti do potpune reforme medijskog zakonodavstva. Sa druge strane, opozicija tvrdi da je danas izglasani zakon o informisanju antidemokratski i da će pogoršati situaciju u Srbiji. A dok su se poslanici nadglasavali u parlamentu, ispred zgrade Skupštine 50-ak članova Udruženja novinara Srbije i medijskih stručnjaka protestovalo je na trgu Nikole Pašića protiv zakona. Parlamentu je predata peticija kojom se pozivaju poslanici da glasaju protiv zakona. Ovo nije buna protiv vlasti, ovo nije protiv vlade, ovo je samo da pokažemo da stojimo iza svojih reči, poručila je predsjednica UNS-a Ljiljana Smajlović. Mi verujemo da je ovaj zakon antievropski i antiustavan, da će on da gasi medije po kratkom postupku i jutro smo ovde došli da svojim telima pokažemo poslanicima da stojimo iza svojih reči, da dovoljno u to verujemo, u ovo što smo govorili posljednjih mjesec i po, da želimo da nas oni fizički vide i da razumeju da krše nečija prava i da krše slobodu izražavanja u Srbiji i da donose antidemokratski zakon. Sa druge strane, u Nezavisnom udruženju novinara Srbije ističu da su zadovoljni što su dva od tri amandmana koje je ovo udruženje prepoznalo kao kvalitetna usvojena, ali da kao sporan i dalje ostaje neusvojeni amandman koji reguliše registar štampanih medija. Sa Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.